Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da je zaključak samita u Berlinu da razgovori u vezi s kosovskim pitanjem budu nastavljeni u užem formatu uz posredstvo Evropske unije, Nemačke i Francuske. Aleksandar Vučić je po završetku samita rekao da je suština da ćemo pre samita u Poznanju u okviru berlinskog procesa imati novi sastanak u Parizu 1. ili 2. jula, gde će pokušati da se pronađe rešenje za nastavak dijaloga. Predsjednik Vučić je rekao da je srpska delegacija u Berlinu imala seriju teških sastanaka i izrazio je zahvalnost na angažmanu organizatorima samita, nemačkoj kancelarki Angeli Merkel i francuskom predsjedniku Emmanuelu Macronu. Ono što možemo da izrazimo kao delegacija Srbije, to je zahvalnost kancelarki Merkel i predsjedniku Macronu na njihovom angažmanu. Oni su bili vrlo racionalni, razumni, ozbiljni, odgovorno se ponašali, pokušavali da pronađu rešenje za nastavak dijaloga, pokušavali da utiču na stabilizaciju prilika na Balkanu. Mnogo toga bismo mogli da govorimo, ali smatramo da prosto nije fer ni prema našim domaćinima i da pričamo ko su bili ti koji su sve odbijali, ali vam je jasno da Srbija nije imala ni jedan uslov, sem toga da takse koje svi osuđuju u Evropskoj uniji kao anticivilizacijske budu povučene. Neki drugi ljudi su smatrali da je od dijaloga važnije da im ostanu takse, ali šta da radimo. Još zbog nečega su ovi naši sastanci danas bili značajni. Mi smo danas mogli da vidimo u najiskrenijoj formi koji kakav odnos ima i prema Srbiji, i prema Kosovu i Metohiji, i prema, govorimo, ljudima iz regiona. Iznenadili smo se o oštrini sa kojom su govorili pre svega Albanci sa Kosova. Moram da priznam da smo se iznenadili o oštrini i žestini napada koju su govorili protiv Republike Srpske i posebno gospodin Zvizdić u svom prvom obraćanju, na što sam reagovao i govorio o tome da Republika Srpska nije nikakva loša tvorovina, da je to Dejtonska tvorovina i da je stvaranjem Republike Srpske sačuvan mir i sprečeno dalje krvoproliće na teritoriji Bosne i Hercegovine, ali sam odgovorio Albancima koji su, znate, imali pristup. Prvo Rama govori o svom mladom ministru spoljnih poslova kako mu je težak život jer je živio u vreme srpskih diktatora na Kosovu, pa sad s Kosova za ministra. Pa onda su ovi počeli pričaju, Albanci s Kosova, o tome kako mi moramo da priznamo Kosovo, to je tačka 1, tačka 2, nema nikakve autonomije za Srbe, tačka 3, nema nikakve, dakle, Republike Srpske, da ponovim, to su već peti put, postoji neka obsesivna fascinacija Republikom Srpskom. Po 4, nema nikakvih izvršnih ovlašćenja za zajednicu srpskih opština. Mi smo se ovako, počeli smo nekom trenutku i da se osmehujemo, da vam iskreno kažem. Trudili smo se da se ponašamo odgovorno i ozbiljno. Mislim da smo to uspeli da učinimo, iako ne mislim da smo pred bilo kim iz Evrope svi zajedno danas izgledali dobro na bilo koji način. Predsjednik Srbije je naveo da su predstavnici Slovenije i Hrvatske bili korektni i da nema šta da im zameri, kao ni predsjedniku Crne Gore Milu Đukanoviću, koji je, kako je rekao, bio više nego korektan uprkos minimalnim neslaganjima i imajući u vidu da je Crna Gora priznala nezavisnost Kosova. Vučić je naveo da bi voleo da je u Berlinu pokrenut dijalog i da nije srećan zbog toga što ostaje status quo, jer Srbija u ovom trenutku nije imala partnera za odgovornu i ozbiljnu igru. On je dodao da ne misli da je propalo bilo šta. Predsjednik je naglasio da se Srbija nalazi u teškoj situaciji, a sam angažman Merkel i Macrona je veoma važan i pokazuje njihovu opredeljenost da se čuva mir na Zapadnom Balkanu, a time i u Evropi. Predsjednik Srbije će se drugog dana posete Nemačkoj sastati sa predsjednikom Odbora za evropske poslove u Nemačkom Bundestagu Ginterom Krichbaumom, a potom i sa Johanom Vadepulom. Vučić će nastaviti razgovore o stanju na Zapadnom Balkanu, posebno sa osvrtom na Kosovo i Metohiju i sa predstavnicima Nemačkog Bundestaga.